Allahu akbar, Allahu akbar. Islam danas kao nikad prije od svih muslimana traži međusobno razumevanje, shvatanje jedni drugih. Islam danas traži da jedan pravac shvati i razume drugi pravac, da jedan mezheb shvati i razume drugog mezheba, da jedan pokret kojih ima mnogo danas po različitim zemljama gdje ima muslimana shvati drugi pokret, da jedno učenje shvati drugo učenje, jedno mišljenje shvati drugo mišljenje. Prošao je 1. maj, danas je 12. Nije bilo leda i snega, putevi su bili prohodni, pa se omladina malo više kretala. Došla je omladina u ovim krajevima iz dijaspore, recimo iz Beograda. Plaćali su po 20-30 eura put za povratak. Hodali su malo po zelenilu, vidjeli behar, vidjeli cvijeća, osjetili cvrkut ptica, zelenu travu i gledali su i primijetili kako Allah Đelešanuhu stvara, kako umire, kako je sve bilo mrtvo u toku zime i kako je Allah Đelešanuhu ponovo proživio sad u proljeće. To je i radet da Allah Đelešanuhu radi ono što želi i kudret da je sve moguća. To su svojstva i sifati Allaha Đelešanuhu. Bilo je dosta brakova sklopljenih u ovom 10-15 dana. Recimo, eto, alhamdulillah, ima osjećaja kod omladine da dođe u ovaj kraj, da nađe devojka momka iz ovog kraja i momak devojku iz ovog kraja i molimo Allaha Đelešanu da te njihove brakove blagoslovi, da im dadne bereketa u njima. Pomažimo omladini, to je na nas obaveza da što više bude brakova, a to će se uspjeti ako se olakša, ako se ne otežava. Omladina mora znati jednu stvar, da nije sreća u mašti. Znači, omladina ne smije maštati da momak nađe devojku iz serije iz televizijske ili devojka da nađe momka iz serije televizijske, nego oni moraju shvatiti realnost i da budu zadovoljni sa onime što imaju na raspolaganju. I kaže Allah poslanik u hadisu: "Erda bima kasem Allahu leke tekun agnen nas." Budi zadovoljan sa onime što ti Allah dao kao kısmet, što ti je odredio, bit ćeš najbogatiji čovjek. Ono što je bitno, ne može devojka da bude istovremeno i prelepa, to znaju momci. Devojka ne može da bude prelepa i prebogata i iz predobre porodice i da ima prijak iman i predobro vladanje. Momak mora odabrati iman kod devojke, da odabere odgoj, a sa ostalo da bude zadovoljan. To važi i za devojku. Devojka ne može tražiti momka koji će biti prelep, koji će biti prebogat, koji će biti iz super familije i da ima jak iman i jako vladanje. Neka devojka najprije odabere iman i vladanje kod momka, a sa ostalo neka bude zadovoljna. Neka nas Allah u tome pomogne. Ćemo puniti, poraniti, zbiti, ispravite svoje safove. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام.